Udruženje Prnjavorskih Roma u saradnji sa švajcarskim Caritasom 2012. godine pokrenulo je projekat stambenog zbrinjavanja Roma u ovoj opštini. Sredstvima dobijenim od Ministarstva za ljudska prava i švajcarskog Caritasa u ukupnom iznosu od 253.000 maraka započeta je izgradnja ili obnova stambenih jedinica za 9 romskih porodica. Od tih 9 korisnika, znači postoji 6 novih izgradnji, 2 adaptacije i 1 nadogradnja. Zvanično je počelo 4. jula. Od 4. jula imaju 55 dana da bude završetak toga programa. To je otprilike krajem, recimo, augusta, Romi mogu dobiti ključ u ruke. Porodice kojima se rješava stambeno pitanje ne kriju zahvalnost prema ljudima koji su omogućili da konačno dobiju krov nad glavom. Ja ne mogu to sve napraviti. I godine su i to tako da zahvaljujem. I predsjedniku i tim Caritasu i svima ljudima koji su pomogli. Zahvaljujem se kao prvo Caritasu Švicarske. Predsjedniku Roma, Nenad je bio stvarno uporan i dobro je to odradio. I svim dobrim ljudima se zahvaljujem. Šta reći, hvala svima. Jedno od gradilišta danas je posjetio i predsjednik Saveza nacionalnih manjina Republike Srpske, Franjo Rover. Evo, ovo je svakako za pohvaliti. Danas smo ovdje na radilištu, rade se 2 kuće, odnosno radi se 6 novih, 3 adaptacije. Mi šta ćemo raditi sa nivoa Saveza, pokušat ćemo zajedno sa Savezom NVO Roma da im iznađemo donatora za namještaj još i ono što im bude trebalo kasnije, radit ćemo zajednički. Predsjednik Udruženja Prnjavorskih Roma iskoristio je priliku da se zahvali i predstavnicima lokalne zajednice zbog pomoći prilikom apliciranja za ova sredstva kod Ministarstva za ljudska prava.